Ujedinjenih nacija na kojoj će biti razmatrana predložena britanska rezolucija o Srebrenici, Republika Srpska i Srbija još jednom su poslale jasnu poruku. Rezolucija je neprihvatljiva i ne smije biti usvojena. Potenciranje usvajanja britanske rezolucije predstavlja pritiske na Republiku Srpsku i Srbiju. Srpski premijer Aleksandar Vučić poručio je da će svaki pokušaj urušavanja Republike Srpske naići na otpor Srbije. Bez obzira na ishod glasanja, britanska rezolucija o Srebrenici uticaće na Srbiju, Republiku Srpsku i cijeli region, izjavio je srpski premijer Aleksandar Vučić. Kaže da predlagači rezolucije nedvosmisleno imaju političku namjeru da je zloupotrebe, jer insistiraju isključivo na pravnoj kvalifikaciji zločina u Srebrenici. I svakako će naići na otpor Srbije svaki pokušaj urušavanja i uništavanja Republike Srpske. Srbija je dužna po Dejtonskom sporazumu da štiti Republiku Srpsku, to je naš posao i mi ćemo svoj posao efikasno i dobro da obavimo. Britanska rezolucija o Srebrenici destabilizovala je situaciju u BiH, smatraju poslanici u parlamentu Srpske, koji se nadaju da će bar jedna od zemalja iskoristiti pravo veta u Savjetu bezbjednosti i tako spriječiti njeno usvajanje. Nenad Stevandić smatra da je velika greška što će se politički predstavnici u BiH umjesto konsenzusa povinovati politikama velikih zemalja. Drugi bi to mogli iskoristiti da sadašnju i onako lošu situaciju u BiH pogoršaju. Svi u BiH smo nasjeli na priču o rezolucijama što nas košta daljnjeg napretka. Šef kluba poslanika SNSD-a u Narodnoj skupštini Radovan Višković smatra da britanska rezolucija o Srebrenici neće biti usvojena u Savjetu bezbjednosti UN-a jer i Rusija ima svoju rezoluciju. Mišljenja je da bi bilo najbolje kad se ni jedna rezolucija ne bi usvojila. Svako usvajanje bilo kakve rezolucije u Savjetu bezbjednosti neće donijeti ništa dobra Bosni i Hercegovine, nego samo donijeće u narednom periodu, da kažem, politička previranja, podjele i prepucavanja od toga ko je u pravu, ako nije u pravu. Branislav Borenović iz PDP-a očekuje da se neće usvojiti britanska rezolucija jer je njom unesen nemir među sve ljude u Bosni i Hercegovini, dok Spomenka Stevanović iz DNS-a upozorava da bi usvajanje britanske rezolucije bilo pogubno. A šef novo formiranog poslaničkog kluba Darko Banjac kaže da bi srpski predstavnici u svim zajedničkim organima trebalo da blokiraju sve odluke koje se tamo donose. To bi, kaže, bio odgovor na pismo koje su u ime parlamenta BiH UN-u poslali bošnjački poslanici. E to je odgovor Republike Srpske. Uvažena gospodo, jeli hoćete stabilnu Bosnu i Hercegovinu? Mi smo spremni da postoji stabilnost Bosne i Hercegovine, ali nećemo zaradi nestabilnosti Republike Srpske. Odluka o rezoluciji o Srebrenici u Savjetu bezbjednosti opredijelit će put Bosne i Hercegovine, rekao je predsjednik Milorad Dodik, koji je zamolio Rusiju da sutra ne podrži donošenje dokumenta koji je protiv srpskog naroda, ali i svih koji ovdje žive. A svoju zahvalnost za predloženu rezoluciju o Srebrenici britanskom premijeru Davidu Cameronu danas je u Londonu lično prenio bošnjački član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović, koji je dobio i poziv da prisustvuje sjednici Savjeta bezbjednosti.